Sa 19 glasova za i 9 uzdržanih, Savo Kasapović iz Socijalističke partije Srpske izabran je za predsjednika Skupštine opštine u Tesliću. Skupštinsku većinu u Tesliću čini 10 poslanika SDS-a, 4 poslanika SPS-a te 1 poslanik SDP-a. Na sjednici je izabran i novi potpredsjednik Skupštine Mehmed Dubravac iz SDP-a Bosne i Hercegovine, dok je Milovan Stanković iz SDS-a ostao novi stari zamjenik načelnika. Novo izabrani predsjednik Skupštine Savo Kasapović poručio je da očekuje rehabilitaciju rada Skupštine u narednom periodu. Nadam se da ćemo u narednom periodu ne samo pozicija, već i opozicija dati mnogo značajniji doprinos u pogledu prvo rehabilitacije skupštinskog rada na opštini Teslića, onda i u pogledu nekih razvojnih projekata za kojima Teslić žudi, i da ja se nadam da će ovo biti jedan vrlo uspješan mandat koji će se razlikovati od prethodnog, i da će građani opštine Teslić osjetiti da su ovaj put izabrali prave kandidate. Nakon prve sjednice šefovi klubova poslanika SDS-a i opozicionog SNSD-a poslali su poruke o konstruktivnoj saradnji bez opstrukcija i politikanstva u cilju efikasnijeg rada na dobrobit svih građana. Kao što ste vidjeli, završena je prva konstruktivna sjednica Skupštine opštine Teslić. Srpska demokratska stranka, kao najjača politička partija na prostoru opštine Teslić, će u ovom sazivu Skupštine opštine Teslić, kao što je to činila u proteklim sazivima, konstruktivno raditi na poboljšanju standarda građana, odnosno kvaliteta života na prostoru opštine Teslić. Podržat ćemo sve ono, kao što smo to radili u prethodnom periodu, sve ono što bude dobro za građane opštine Teslić. Trudit ćemo se i radit ćemo onako kako to najbolje umijemo. Naši odbornici će nastaviti da čuvaju dignitet ove skupštine, i mi smo u proteklom sazivu, kad smo imali veliki problema sa samim sjednicama Skupštine opštine Teslić, uspjeli da sačuvamo dostojanstvo Srpske demokratske stranke i svojih odbornika. Što se tiče izbora samog predsjednika Skupštine i podpredsjednika, smatramo da će novoizabrani predsjednik veoma dobro voditi ovu Skupštinu i u najboljem redu da nećemo imati onih problema koje smo imali u ranijem periodu, a kao što vidite i ova sama Skupština koja je, zahvaljujući prije svega građanima opštine Teslić, u velikoj mjeri promijenila svoj sastav. Smatramo da će ta skupština ipak podignuti svoj dignitet i da će imati svoje određene konstruktivne predloge, da nećemo imati uvijek one velike prepirke i razmirice koje smo imali protekli put. Ja kao predsjednik kluba mogu da kažem i tvrdim da će biti konstruktivna opozicija, to jest da ćemo svaku dobru ideju, svaki dobar, sve ono što je dobro, sve dobro što se predloži, mi ćemo podržati. Naravno, bit ćemo i kritičari tamo, ono što ne bude dobro, davat ćemo prijedloge i sugestije. Znači, nećemo biti pasivni posmatrači, već ćemo aktivno učestvovati, ali nećemo unositi politikanstvo po svaku cijenu, nećemo biti ti koji će da koče i opstruišu sve projekte koji su dobri, bez obzira sa čije strane dolazili, bilo sa naše, bilo sa strane pozicije. Na sjednici su imenovani i vršioci dužnosti načelnika odjeljenja u opštinskoj upravi, te je donesena odluka o raspisivanju konkursa za iste. Naredna sjednica lokalnog parlamenta u Tesliću zakazana je za 22. januar.